Sarajevo gets games. To su bile riječi koje su obradovale Sarajevo, Bosnu i Hercegovinu i cijelu bivšu Jugoslaviju. Putem Radio Sarajeva ovu vijest je saopštio do AN sportskog novinarstva Nikola Bilić. Ja sam imao samo toliko snage da saopštim jednu jedinu rečenicu. I onda je počelo slavlje, a tadašnja radiotelevizija Sarajevo se sa puno sumnje i malo tehničkih kapaciteta posvetila realizaciji važnog i zahtjevnog projekta kao što je prenos 14. zimskih olimpijskih igara. Mnogi su proveli na obuci na dvije održane olimpijade. Išli smo da vidimo kako se to organizuje. Doveli smo najbolje stručnjake. Ceremoniju otvaranja i zatvaranja igara prenosio je Jovo Jovanović. Za ceremoniju otvaranja se pripremao pola godine, jer uz takvu čast je, kaže, išla i velika odgovornost. Početak je bio otprilike ovako. Eto, dragi naši slušaoci, dobili smo ono što nismo očekivali, što smo godinama priželjkivali, a sada je na nama zadatak i obaveza da to na najbolji način i učinimo. Prvu jugoslovensku zimsku medalju, i to srebrenu, na Sarajevskim zimskim olimpijskim igrama osvojio je Jure Franko u veleslalomu. Nikola Bilić je za prenos te trke dobio godišnju nagradu Radio Sarajeva i Udruženja novinara Bosne i Hercegovine. Zajedno sa Mirkom Kamenjaševićem prenosio sam tu čuvenu trku kada je naš vitez bijeli staza Jure Franko osvojio srebrnu medalju. To su bili nezaboravni trenuci. Sa svih strana odjekuje iz grla 10.000 posjetilaca, 10.000 gledalaca. Medalja u ovoj prohladnoj februarskoj noći. Jugoslavija, Jugoslavija, Franko, Franko. Povjerenje koje je ukazano Sarajevu, pa i tadašnjoj radioteleviziji Sarajevo, opravdano je i sa ponosom se može reći da je taj projekat zlatnim slovima upisan u historiju javnog RTV servisa Bosne i Hercegovine. Doviđenja, drago Sarajevo!